nastavku otvorenog programa razgovaramo sa historičarom Sejadom Selimovićem. Gospodine Selimoviću, dobar vam dan. Hvala vam što ste evo došli u naš studio na današnji dan i što ćemo ponovo govoriti o historijskim činjenicama o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici. Dobar dan, hvala na pozivu. Profesore, nažalost, dugi niz godina genocid se iz pojedinih centara pokušava negirati, bez obzira što su utvrđene relevantne činjenice i bez obzira na presude Haškog suda. Kako vi to komentarišete? To je ideologija koja nije poražena, nažalost. To je ideologija koja je živa 200 godina i ta ideologija, te politike intelektualne, političke, vjerske i druge su isplanirale, pripremile i provele genocid nad Bošnjacima u zaštićenoj zoni Ujedinjenih nacija, Srebrenica, i samim tim, bez obzira na presude Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju i presude Međunarodnog krivičnog suda u Hagu, kojom je Srbija proglašena krivom što nije spriječila genocid u Srebrenici, to negiranje genocida se nastavlja. Dakle, to je jedna strategija dugoročna. Želi se nakon 28 evo godina od tog počinjenja genocida kazati da se ništa nije desilo, da je Bosna i Hercegovina u stvari područje gdje se vodio građanski rat, bez obzira na brojne, dakle, presude, činjenice, historijske izvore, pravne činjenice koje govore o međunarodnom ili internacionalnom sukobu, dakle, o klasičnoj agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu, koja je, ne treba zaboraviti, bila međunarodno priznata država, članica Ujedinjenih nacija, i s tim u vezi takvu Bosnu i Hercegovinu u međunarodnim odnosima treba i promatrati. Dugoročni cilj tih politika koje su izvršile agresiju i genocid nad Bošnjacima u zaštićenoj zoni Ujedinjenih nacija Srebrenica je, dakle, da kroz politički, intelektualni, naučni, obrazovni sistem, bez obzira na utvrđenje činjenica, dakle, negiraju taj genocid radi ostvarenja određenih ciljeva koji nisu do kraja ostvareni u Bosni i Hercegovini, a ti ciljevi su bili uništenje države Bosne i Hercegovine i uništenje bosansko-hercegovačkog društva. Te politike i danas rade na uništenju države Bosne i Hercegovine i na podjeli, etničkoj podjeli Bosne i Hercegovine. Naravno, protiv toga se treba boriti jačanjem institucija Bosne i Hercegovine, državnih institucija, dakle, na svim nivoima, od lokalne zajednice do države Bosne i Hercegovine. Evo, pored svih tih relevantnih činjenica, evo i dokaza i vas historičara da je izvršen genocid u Srebrenici, nekako bi se dovezao na taj vaš odgovor. Je li moguće da u narednom periodu osobe koje negiraju genocid to prestanu učiniti? Sve je moguće. Mislim da treba pojačati ovaj zakonski okvir. To je, čini mi se, danas i najavljeno kad je u pitanju međunarodna zajednica, odnosno visoki predstavnik i OHR, koji su vrhovni tumači Dejtonskog mirovnog sporazuma, najavili su da će doći do preciziranja određenih stvari u krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine, gdje bi mogli da se procesuiraju oni koji negiraju genocid u Bosni i Hercegovini, odnosno genocid nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini, ili općenito genocid. Treba imati na umu i činjenicu da su u Bosni i Hercegovini počinjeni drugi masovni zločini, prije svega zločini protiv čovječnosti, i samo se, dakle, kroz jednim mukotrpnim radom, dakle, domaćih institucija i međunarodne zajednice može, dakle, umanjiti taj oblik negiranja zločina genocida. Vi kao historičar i brojni drugi činite svakako velike napore da se historijski potvrdi genocid u Srebrenici i da činjenice koje su dokazane budu kao takve evidentirane u historijskim publikacijama, kako bi to prenijeli i na mlađe naraštaje, odnosno na one djecu koju tek trebaju da znaju šta se zapravo desilo u Srebrenici 95. godine. Pa naravno, vrlo je bitno da se piše o svemu, a posebno kad je u pitanju genocid nad Bošnjacima Srebrenice, ratni zločini i općenito ratni zločini u Bosni i Hercegovini, i da se to uvrsti u nastavne planove i programe, da se obilježava na različite načine, putem izložbi, putem konferencija, tribina, medijski i tako dalje, kako se ti zločini ne bi ponavljali. Ovdje treba imati jednu
na umu jednu veoma bitnu činjenicu koju bih želio da istaknem. Obično se misli, ako mi govorimo o historiji, ako govorimo o prošlosti, da je to prilika, jel, da se razvija neka mržnja prema nekome, što je potpuno netačno, jer samo ako iznesemo istinu na vidjelo, mi možemo da gradimo budućnost i tada ćemo imati budućnost onako kako zaslužuju ove mlade generacije. A ako skrivamo pod tepih, onda se može da ponovo desi ono što se dešavalo i u Drugom svjetskom ratu i ranije, naravno, i posebno kad je u pitanju vrijeme agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Dakle, samo iznošenjem činjenica i istine na vidjelo moguće je graditi povjerenje i budućnost i graditi ovo bosansko-hercegovačko društvo koje ima tu tradiciju zajedničkog života od srednjeg vijeka do danas. Upravo su politike koje su željele da unište državu Bosnu i Hercegovinu gradile na razbijanju tog zajedništva i danas rade na razbijanju zajedništva u državi Bosni i Hercegovini. Dakle, ovdje ljudi imaju tradiciju zajedničkog života. I upravo one politike koje žele državu Bosnu i Hercegovinu po uzoru na razvijene civilizacije svijeta grade upravo na tome da ljudi na ovim prostorima zajedno žive jer su živjeli zajedno. Na kraju krajeva, kako će ljudi živjeti u Evropskoj uniji zajedno ako ne mogu da žive u Bosni i Hercegovini? Upravo one politike zla, rekao bih, one ne žele taj zajednički život, odnosno one žele da sačuvaju svoje privilegije koje su stekle tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, ne samo političke, nego i druge, naravno, prije svega mislim na ekonomske privilegije koje su pojedinci i grupe stekle. Puno toga je dokazano i pokazano. Ima li još prostora sa naučnog aspekta da se utvrdi kao tako doda već neospornim relevantnim činjenicama? Ovdje mi imamo utvrđene činjenice. Uvijek u nauci nema tačke, dakle uvijek je zarez, uvijek se ide u nova istraživanja. Međutim, mi imamo problem interpretacije i ovo što ste vi kazali, prihvatanja historijskih činjenica, pravnih činjenica i tako dalje. Dakle, na tome treba raditi. Upravo na prihvatanju tih činjenica kao relevantnim. Imamo različite interpretacije. Vi vrlo često u javnom diskursu, u narativu čujemo, kaže, imaju tri istine o ratu u Bosni i Hercegovini, što je potpuno netačno. Dakle, uvijek je istina jedna. Imamo tri interpretacije, odnosno tri viđenja tog rata koji je vođen protiv Bosne i Hercegovine i koji se, naravno, vodi i danas samo drugim sredstvima od 1992. do 1995. imali smo oružanu agresiju na Bosnu i Hercegovinu, a sada se on vodi, vidimo, drugim sredstvima, pokušava, dakle, na sve načine da se ostvari drugim sredstvima ono što nije ostvareno u agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Dakle, te činjenice su utvrđene, o tome treba pisati, još istraživati, jako je puno još činjenica koje je moguće iznijeti na vidjelo, to bi trebali da rade, dakle, i institucije i pojedinci koji se bave savremenom historijom, ali ne samo historijom, nego i ljudi drugih stručnih profila, dakle društvenih, humanističkih, naravno i drugih nauka, koji žele da spoznaju istinu o vremenu od 1992. do 1995. godine. Nažalost, znamo da nisu još pronađeni svi posmrtni ostaci, da još uvijek postoji neotkrivene sekundarne grobnice na širem prostoru od Srebrenice, ili tako? Tako je, to je jedno od najbolnijih pitanja. Vi imate, recimo, prvi put na svijetu da se masovne grobnice, dakle, prekopavaju, a kosti ubijenih Bošnjaka u zaštićenoj zoni Ujedinjenih nacija Srebrenica prenose na više mjesta, tako da imamo te primarne, sekundarne, tercijarne grobnice i da su od jedne osobe, recimo, kosti nalažene u tri ili četiri grobnice. To je potpuno nevjerovatno. Mi iz toga u stvari vidimo da iza toga stoji jedan sistem, da je to jako dobro organizirano, da do danas još nisu pronađeni posmrtni ostaci svih ubijenih, ali da se na tome radi i da je najveći broj, evo vidimo i po ovim dženazama u Srebrenici, da je danas ukupano 30 osoba posmrtnih ostataka, dakle da se taj broj ljudi smanjuje, što je s jedne strane dobro, da oni koji su pronašli svoje najdraže, da znaju gdje se nalaze njihovi mezarovi, da mogu da odu na te mezarove i da odaju, jel, počasnim žrtvama genocida. I s druge strane imamo, dakle, ljude koji još uvijek, nažalost, su u sistemu
države Bosne i Hercegovine koji štite te ljude koji su i počinili genocid i te ljude koji su radili na prenošenju tih grobnica, na njihovom prekopavanju i tako dalje. Naravno, o tome se dosta i pisalo, imamo i radove na tu temu, ali javnost treba da zna, dakle, da je to jedini dosad, da je to dosad nezabilježeno u svjetskoj historiji, u svjetskoj povijesti. Takav jedan odnos prema ubijenim ljudima, da vi njih ubijate i drugi, i treći, i četvrti put i tako dalje. U okviru memorialnog centra u Potočarima, kako godine idu, sve više zaista nespornih dokaza po vidu i pisanih video materijala. Evo, možemo li očekivati da u narednom periodu, vjerujem i kao što možemo pročitati u medijima, da se aktivno radi na pronalaženju evo i novih materijala koji su naravno u memorialnom centru u Potočarima dostupni svima? Pa naravno, bez istorijskih izvora nema istorijske istine, odnosno nema historije. Zato je jako bitno da se radi na prikupljanju tih istorijskih izvora, između ostalog i tih video materijala, audio materijala, ne samo one klasičnih istorijskih izvora pisani na papiru. Evo vidimo i te projekte usmene historije, gdje su oni koji su preživjeli genocid nad Bošnjacima u Srebrenici svjedočili onome što su oni mogli da vide u toku provođenja genocida, što će naravno za buduće generacije biti od velike koristi da spoznaju istinu. Jer općenito mi danas u Bosni i Hercegovini i svijetu prije svega mislimo da je sve poznato što se tiče genocida nad Bošnjacima u Srebrenici, međutim nije to tako. Pogotovo mislim da bi se ti historijski izvori mogli iskoristiti na način da se napišu djela koja bi bila prevođena na svjetske jezike, recimo na engleski ili njemački ili arapski jezik i tako dalje. Dakle, kako bi bila istina o genocidu nad Bošnjacima zaštićene zone Srebrenica dostupna široj evropskoj i svjetskoj javnosti. Nije dovoljno, dakle, samo da mi u uskim naučnim ili stručnim krugovima znamo šta se dešavalo, nego da o tome zna šira naša bosansko-hercegovačka, evropska i svjetska javnost. Spomenuli ste istinu, pa bih se na to i nadovezao. Evo i vi radite, profesore, sa mladim ljudima. Koliko zapravo mladi ljudi znaju pravu istinu onome što se desilo u Srebrenici 1995. godine? Pa što se tiče istine, to je jako kompleksno pitanje kad su u pitanju mladi ljudi, s obzirom da, ako gledamo Bosnu i Hercegovinu jel kao cjelinu, da se ne izučavaju te činjenice iz vremena 1992. 1995. na svim prostorima Bosne i Hercegovine. Mi imamo sreću, evo, na prostoru Tuzlanskog kantona da je uvršteno u nastavne planove programe, između ostalog, i vrijeme agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. I na univerzitetu u Tuzli, koji je, ja mislim, tu prednjači kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, su uvedeni neki predmeti, evo, poput predmeta historija genocida na odseku za historiju ili recimo sociologija genocida na odseku za sociologiju i filozofiju na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. I mislim također da i drugi fakulteti dosta daju pažnje izučavanju ovog perioda, i s tim u vezi ljudi, mladi koji dolaze na fakultete da studiraju, dakle, mogu da spoznaju istinu o prošlom vremenu. Rekao sam već da učenici u osnovnim školama već uče, dakle, i naravno da tome treba i u budućnosti posvećivati pažnju. Guranjem nekih stvari po tepih mislim da nećemo napraviti ništa dobro za naše buduće generacije. Mislite li da će zaista doći realno vrijeme kada će se uz pomoć mnogih koji znaju gdje su završila tijela ubijenih pronaći evo i ostala tijela kako bi sve žrtve našle smiraju u dolini bijelih nišana? Ja kao čovjek vjerujem da će većina, dakle, ubijenih u genocidu biti pronađena. Međutim, kao historičar znam da ni jedan rat, dakle, nije završio tako, a da su posle tog rata pronađeni svi ubijeni. Dakle, iz tih razloga je vrlo teško kazati da li će biti svi pronađeni. Kao ljudi hoćemo da vjerujemo da će to biti tako, međutim kao naučnici, kao znanstvenici moramo da izrazimo sumnju u to, zato što je veliki broj ljudi, dakle, danas se pretpostavlja da je preko 30.000 ljudi učestvovalo u provođenju genocida nad Bošnjacima zaštićene zone Ujedinjenih nacija Srebrenica. Dakle, od ubistava, strijeljanja, zakopavanja u masovne grobnice, premještanja i tako dalje, tako da je, ako gledate recimo samo prostor Bosanskog Podrinja, gotovo nemoguće naći ljude koji će vam otkriti istinu o
lokacijama tih masovnih grobnica, pretpostavlja se da one postoje, da postoji još niz tih masovnih grobnica i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Danas smo vidjeli jednu informaciju, dakle, od gospodina Amora Mašovića, da su recimo škorpioni koji su ubili mladića iz Srebrenice u Trnovu, dakle, da su bili premješteni i da su te vreće u kojima su oni bili smješteni, dakle, bile iz 2000. godine, što znači da su oni ponovo premještani s mjesta na mjesto, što nam opet pokazuje da iza toga postoji jedan sistem. Kako zaustaviti taj sistem, evo? Pa samo jačanjem ovo o čemu smo na početku govorili, institucija, dakle, sve institucije bi trebala da rade svoj posao, dakle, ono za što su plaćeni, i mi bi tek onda mogli da se nadamo, dakle, da se takav sistem može da oslabi i na kraju da sruši, da dođu ljudi zaista koji žele da grade državu, koji žele istinu o prošlom vremenu, koji žele prosperitet Bosne i Hercegovine i koji žele prosperitet svih građana ove države. Profesore, polako se bližimo kraju našeg razgovora. Mogu slobodno reći, Marš mira zaista ima jednu veliku ulogu. Marša mira svake godine se podsjeća na pakao kojim su prošli svi koji su krenuli putem spasa. Vidimo da tamo ima zaista mnogo ljudi iz drugih država, ne samo iz Bosne i Hercegovine, koji pokazuju da znaju šta se zaista dogodilo ovom prilikom, ali i da ima mladih ljudi koji žele svake godine da prolaskom ovom trasom odaju počast nevino stradalim žrtvama. Tako je, to je jako dobar način, jel, obilježavanja godišnjice genocida nad Bošnjacima Srebrenice. To je jedan vid, da tako kažemo, i kulture pamćenja, ako hoćemo, i širenja istine o genocidu u Bosni i Hercegovini, dakle, izvan granica Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo ovo što ste kazali, da iz naših susjednih država imamo ljude koji dolaze, ali i sa šireg prostora Evrope, a onda će oni dalje da prenose te svoje impresije, utiske, tu istinu, i ta istina, ona se nikad neće moći izbrisati i zaustaviti, i to kad istina pobjedi, mi onda možemo vjerovati u to da možemo graditi bolju budućnost, bolju Evropu, bolji svijet i naravno bolju našu državu Bosnu i Hercegovinu. Naravno, važno je da istina pobjedi, važno je da se ovako opominje i podsjeća na sve ono što se desilo u Srebrenici, kako bi se to evo prenosilo sa generacije na generaciju. Vjerujem da će se složiti kao historičar. Slažem se, naravno, slažem. Hvala vam zaista još jednom na izdvojenom vremenu i na dolaskom u naš studio, naš otvoreni program. Hvala vama za poziv.